Okružnom tužilaštvu Banja Luka nakon kriminalističke obrade bit će predata tri lica osumnjičena za krivično djelo teško ubistvo nakon što je na Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske preminuo Saša K., koji je pronađen u napuštenoj kući sa povredama i u besvjesnom stanju. Iz okružnog tužilaštva saopšteno je da je Saša pronađen sinoć oko 21 čas u napuštenoj kući u ulici Jovana Dučića u Banja Luci i da je preminuo tokom noći na UKC-u. Na lice mjesta izašla je dežurni okružni tužilac Nikolina Ševa zajedno sa pripadnicima Banjalučke policijske uprave. Tužilac je naložio da budu preduzete sve potrebne istražne radnje i mjere kao i vještačenja radi utvrđivanja svih okolnosti počinjenog krivičnog djela, a bit će naložena i obdukcija tijela koja će biti obavljena u Zavodu za sudsku medicinu Srpske, navedeno je u saopštenju. Pripadnici policijske uprave Banja Luka uhapsili su sinoć lica čiji su inicijali DJ iz Čelinca, TSV i DK iz Laktaša zbog postojanja osnovne sumnje da su počinili krivično djelo teško ubistvo. Nakon kriminalističke obrade osumnjičena lica će biti sprovedena na ispitivanje u okružno tužilaštvo Banja Luka.